Povodom ugrožavanja ličnosti i imovine narodnog poslanika Draška Stanivukovića, Parlamentarni odbor za bezbjednost traži od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i tužilaštva da intenziviraju istragu o ovome predmetu. Odbor za bezbjednost Narodne skupštine Republike Srpske traži od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske da u što kraćem roku izvrši procjenu eventualne ugroženosti bezbjednosti narodnog poslanika Draška Stanivukovića i u skladu sa procjenom preuzme odgovarajuće mjere. Odbor je razmatrao i objavljeni audio snimak sa saslušanja Ivana Begića, u kojem se jasno čuju prijetnje koje je Begiću uputio inspektor MUP-a Republike Srpske Miloš Bandić. Pa ne da te tuklo, matletiralo, bilo šta drugo. Hvataš? Znači, slobodno izađu, te god vidim u gradu, šamaračno. Zapam. A ti sad podvedi pod prijetnje. Eto, vidjet ćeš. Pa i ti da imaš ovu mogućnost, i ti se tako ponašao. Dao si izjavu sve, nama se igrava ta rukava. Dao si izjavu sve, nama se igrava ta rukava. Pa skazimo to, pa... Ču, stavljaj, stavljaj moj, ja tebe ližim slobode 24 sata. Sad 24 sata, pa ti kasi i dokazuj šta sam ja tebi uradio. Odbor traži da policija ispita sve okolnosti u vezi sa spornim audio snimkom. Odbor za bezbjednost Narodne skupštine Republike Srpske traži od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske da se ispitaju sve okolnosti u vezi sa objavljenim audio snimkom u cilju utvrđivanja eventualne odgovornosti svih aktera. Iz MUP-a Republike Srpske kažu da će procjena ugroženosti bezbjednosti Stanivukovića biti završena za nekoliko dana. Kada su u pitanju prijetnje inspektora MUP-a Ivanu Begiću, direktor policije kaže da će sve okolnosti utvrđivati unutrašnja kontrola. To je bilo neprofesionalno ponašanje policijskog službenika i zato postoji odgovornost, unutrašnja kontrola će tu odgovornost utvrditi. Ja ne želim ovog momenta da prejudiciram šta će da utvrdi unutrašnja kontrola i koja vrsta odgovornosti će tu da bude. Direktor policije ostaje pri tvrdnjama da je Ivan Begić dva puta odbio da pristupi poligrafskom testiranju o okolnostima oštećenja automobila u vlasništvu porodice Stanivuković. Begić je ranije rekao da dan nakon oštećenja vozila nije ni bio na saslušanju, tako da nije mogao ni odbiti poligraf.